Na takmičenju Trofej Beograda 2020 učestvovali su petlići, kadeti i kadetkinje do 15 godina, juniori do 20 godina i omladinci do 25. Ukupno je bio 31 takmičar iz mnogih gradova širom Srbije. Takmičenje je organizovala Asocijacija sportskih ribolovaca uz podršku grada Beograda. Imamo sve uzraste ovdje, od petlića, kadeta, petlički kadeta, kadetkinja, pa do juniora do 20 godina i starijih juniora do 25 godina. Zaista ovdje su nam došli svi ribolovci, mladi, najbolji iz cele Srbije, skoro iz cele Srbije. Ovo je jedno od najprestižnijih takmičenja gdje svi vole rado da dođu. Imamo goste čak iz Gornjeg Milanovca, iz Kragujevca, iz Novog Sada, iz Velike Plane, iz svih delova Srbije dolaze ovdje kod nas na Trofej Beograda. Poslužilo nas je vreme, dečice su upecale ribe, znači stvarno je ovo jedno prelep događaj za decu i još jednom kažem, prošle godine je bila kod nas, svi su zadovoljni, bilo i prvenstvo Srbije za mlade, ove godine je bilo prvenstvo Srbije za seniore, stvarno očekujem ova divna staza i nadam se i u buduće da ćemo je održavati i održati sva neka bitnija takmičenja kod nas. Evo, već imamo dva prvaka među petličkama, Anđa je bila prva, a među kadetkinjama Anja Ranković je bila prva. Među takmičarima bile su i devojčice Katarina Milosavljević i Anđela Stojanović, koje su ostvarile zapažene rezultate. One kažu da pecaju od malih nogu, a da su ljubav prema ribolovu nasledili od svojih roditelja. 7,5 godina i zovem se Katarina Milosavljević. I se prvi put takmičeš? Ne, takmičim se od svoje druge godine već ovdje. Kako se takmičiš, kako ti hvataš ribu? Pa dobro mi je, samo sada ima malo manje ribe nego prošle godine i... Koje sve ovdje vrste ribe postoje? Pa sunčica, sunčanica, ne znam, ja više. Još neke vrste nisam ih još uvek naučila, ne mogu da ih zapamtim. Jesi zadovoljna kako si ove godine pecala? Ja sam, mnogo sam zadovoljna. Anđela Stojanović, imam 8 godina. I se prvi put takmičiš? Ne, takmičim se od svoje treće godine. Odakle ti ljubav ovako za ribolovo? Pa moj tata je pecaroš i deda. Cijela moja porodica bukvalno peca. I ja sam zavoljela zato što je jednom me tata doveo i pokušala sam da pecam i meni je se to jako svidjelo. Hoćeš nastaviti dalje? Da. Zadovoljstvo održanim takmičenjem na Staroj Očagi izrazila je predsjednica Asocijacije sportskih ribolovaca Beograda Emilija Panić. Kaže da je najvažnije da su se deca dobro zabavila i družila u prirodi. S obzirom na uslove, manifestacija je vrlo uspešna. Bio je 31 učesnik, vidite, decu zadovoljni svi. Imaju dobre nagrade. Mi se trudimo da što više dece animiramo. Međutim, pred 3 godine smo imali 89 učesnika, međutim zbog ovog COVID-a i cele ove situacije smanjio se broj, ali ipak smo uspjeli da održimo ovo takmičenje. Najvažnije je druženje, da se bave sportom, da budu u prirodi. Sportsko ribolovno društvo Turbina iz Vrojoca, koje ove godine obeležava 20 godina postojanja, već u subotu očekuje klubsko takmičenje, a dan kasnije bit će održano kup takmičenje kada će ugostiti najbolje ribolovce iz cele Srbije, među kojima će biti i reprezentativci.